بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Dželle Vala, neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu Dželle Vala i doliko je. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda, Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju, i u svakom stanju Allahu Dželle Vala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Zato našega gospodara Allaha Dželle Vala i molimo da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti, a doista je Allah Dželle Vala sveznajući, svemogući i mudri. Njemu uzvišenom utječemo se od znanja koje ne koristi, utječemo mu se od dove koju on uzvišeni ne prima i utječemo mu se od duše koja se ničim ne može zasititi. A zatim, mi vjernici vjerujemo i ubijeđeni smo da mimo ovoga svijeta dunjalka postoji i drugi svijet ahiret. I to je ono čemu težimo i čemu bismo trebali težiti. Drugom svijetu, ahiretu, Allahu je dželle vala nagradi na tom drugom svijetu, džennetu, i posebnoj nagradi u džennetu Allahu subhanahu wa ta'ala i gledanju u njegovo plemenito lice. Allahu dželle vala zadovoljstvo. Dakle, ono čemu bi trebao svaki vjernik i vjernica da teže jeste Allahu dželle vala zadovoljstvo i džennet. I vjernik, ma gdje se nalazio, u kojem vremenu živio, svojom spoljašnjosti i svojom unutrašnjosti, u tajnosti i javnosti, trebao bi da teži spomenutom, odnosno da bude iskreni Allahov dželle vala rob, vjernik, da teži Allahu subhanahu wa ta'ala i da se to vidi na njegovoj spoljašnjosti i da sama njegova unutrašnjost bude takva, ispunjena vjerom u Allaha subhanahu wa ta'ala, onim čime se dolazi do Allaha dželle vala i uživanja na drugom svijetu, ahiretu. Takav vjernik treba da bude i u blagostanju i u vremenima iskušenja. Svakako, u blagostanju je lahko, daleko, daleko lakše biti vjernik u Allaha subhanahu wa ta'ala nego u vremenima iskušenja. Svjedoci smo zadnje vrijeme, i to ništa nije novo, zadnje vrijeme brojnih iskušenja za vjernike. Kao što rekao, to ništa nije novo, jer i prethodni iz ovoga ummeta doživljavali su brojna iskušenja, a pogotovo dakle narodi prethodni prije ovoga ummeta. I ništa od tih iskušenja nije ih odvratilo od Allaha dželle vala, Allahove vjere. Tako isto i mi, sljedbenici ovoga ummeta, trebali bismo biti vjernici u Allaha subhanahu wa ta'ala i u blagostanju, ali Boga mi i u iskušenjima. Naši dobri prethodnici, poznavajući vrijednost dženneta i nagrada od Allaha subhanahu wa ta'ala u džennetu, posebnih uživanja i posebne nagrade Allahovog zadovoljstva i gledanja u njegovo plemenito lice. Dobro vam je poznat ajeti sure Teube kada Allah dželle vala opisuje džennet, na kraju kaže varidvanum min Allahi ekber. Allah dželle vala opisuje džennet, džennetska uživanja i na kraju kaže a Allahovo zadovoljstvo veći od svega toga. I dobro nam je poznato iz hadisa kakav je džennet i uživanje u džennetu. Kakav je opis dženneta. I na kraju se opet kaže u hadisu da u džennetu ima ono što oko nikada nije vidjelo, uho
o tome nikada nije slušalo, niti je ikada ljudski razum o tome razmišljao. A poznato nam je, kako se spominje, da su građevine u džennetu jedna cigla od zlata, druga cigla od srebra, rijeke u džennetu od meda, od mlijeka, od neustajale vode, od vina koje ne opija i slično, posuđe i ostalo. Pa naši ispravni prethodnici, poznavajući ta džennetska uživanja i vjerujući duboko u njih, posavjetovali su nas kako da postupimo u vremenima iskušenja. Jer mi nismo robovi vremena i robovi mjesta, već smo robovi Allaha dželle ve ala. I u blagostanju i u iskušenjima trebamo biti robovi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa su rekli naši prethodnici, kada se povećaju iskušenja, kada dođu iskušenja, žrtvuju sve, samo ne daj svoje vjere. Jer do Allaha i uživanja kod njega u njegovim džennetima ne može se osim sa vjerom. Kada nastupe iskušenja, daj sve, samo ne daj vjeru. Pa ukoliko se iskušenja i povećaju, daj svoj život, samo ne daj vjeru. Sa životom gubiš dunjaluk, najmanje. Ali sa vjerom gubiš i dunjaluk i ahiret. Zato, savjeti svima onima koji žude za Allahom, koji teže Allahu, njegovom zadovoljstvu i drugim uživanjima u džennetu, jesu sljedeći. I ovim redoslijedom koje ću spomenuti, nadam se da su iz torbica izvađene olovke i sveske, a ne iPhone i galaksije i ostalo, da se zapiše. Jer vjernik i vjernica, ako tvrde da dolaze iskreno na skupove na kojima i u kojima se govori Allahove dželle vala vjeri, onda trebali bi da to pokažu i dokažu. A od iskrenosti prisustvovanja na sjelima gdje se govori Allahove dželle vala vjeri, jeste da se fino, smireno sjedi, da se razmišlja onome o čemu se govori, da ono što bude nejasno, da se obavezno o tome pita, da se dotično o čemu je riječ, da se zapiše ili da se zapamti, zatim da se radi po tome, zatim da se to prenese i drugima. To je dakle 6 pokazatelja koji govore da smo ovdje, na ovo mjesto i na slična mjesta gdje se govori Allahove vjeri, došli iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala, da od sebe otklonimo neznanje, a zatim od drugih. Pa dakle, savjeti. Ovo su 4 savjeta koji se moraju naći pri svakom vjerniku i vjernici koji tvrde da žude za Allahom i drugim svijetom, uživanjima na njemu. I ovim redoslijedom, ukoliko ne bude prvog, neće biti ni drugog, ni trećeg, ni četvrtog, neće se moći ostvariti u našim životima. Dakle, onaj koji teži Allahu subhanahu wa ta'ala i nagradi od njega, mora da poznaje Allaha. Mora da se upozna sa Allahom. Tvrdiš, tvrdim. Da težimo Allahu, da hoćemo nagradu od Allaha, da hoćemo uživanja kod Allaha subhanahu wa ta'ala, ne znamo Allaha. Za divno čudo, ova 4 savjeta dunjalučari na dunjaluku koriste da bi došli do svog dunjalučkog cilja, koji se ne može porediti sa džennetom i vjerničkim ciljem. Ova 4 savjeta, kada završimo s njima, vidjet ćete dakle da na dunjaluku ljudi ove savjete poznaju i u svome životu imaju i ostvaruju dunjalučke ciljeve. Mi ako se podučimo i ako u praksi ostvarimo ova 4 cilja, ova 4 savjeta, ako Bog da, doćemo zasigurno do Allaha dželle ve ala, njegovog zadovoljstva i dženneta kod njega. Čovjek na dunjaluku da bi postigao nešto mora da se upozna s tim. Da bi došao do određenog cilja, mora da se upozna s tim ciljem. Mi tvrdimo da težimo Allahu, da hoćemo Allaha, da hoćemo Allahu zadovoljstvo, ne znamo. Ne poznajemo svoga gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je ono znanje za koje se najviše danas žalimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Evo, vi ste svjedoci, ovdje se govori mnogo i na drugim mjestima se govori mnogo o Allahovoj vjeri, snimaju se predavanja, ne možemo ih preslušati, ne možemo ih pobrojati, koliko predavanja ima o Allahu dželle ve ala. A sve ovo on je dao radi sebe. Sve ovo uzvišeni je stvorio radi sebe. Da se on upoznaje i da se on obožava. Allah dželle ve ala nas je stvorio da samo njega obožavamo. Kako da ga obožavamo ako ga ne znamo?
Zato je prva naredba ljudima bila na dunjaluku spomenuta u 19. ajetu sure Muhammed, fa'alam annahu la ilaha illallah. Znaj da nema istinskog Boga mimo Allaha. Znaj, nauči da je Allah jedini dostojan da se obožava. Kada se upoznaš sa Allahom, kroz njegova lijepa imena, njegova uzvišena svojstva, kroz njegova djela, njegove radnje, njegove postupke koji su daleko sve, i njegova imena i svojstva i djela, postupci daleko od svake manjkavosti, onda ćeš reći Allah je jedini dostojan da se obožava. I kamo sreće da ljudi više govore, da ljudi više slušaju, izučavaju, proučavaju Allahova subhanahu wa ta'ala lijepa imena i uzvišena svojstva, da se upoznaju sa svojim gospodarom. I ono što utiče na naše čvrsto pridržavanje u vjeri ili popuštanje u vjeri jeste ovo. Što ne poznajemo Allaha subhanahu wa ta'ala u dovoljnoj mjeri. Zar nije došlo da onaj koji se boji Allaha subhanahu wa ta'ala najviše jeste učen čovjek? Suri Fatir, 28. ajet, innama jahša Allahe min ibadihi ulema. Doslovan prijevod, ispravan prijevod, u arapskom jeziku čestica innema koristi se tufidu al-hasr, koristi se za ograničavanje, ima značenje ograničavanja, samo se Allaha boje učeni. A najpreće je znanje kojim se vjernik i vjernica trebaju podučavati jeste znanje o Allahu. Jer se kaže da se znanje vrednuje, shodno onome o čemu govori. O čemu to znanje govori? Ako to o čemu se govori ili o kome se govori je od posebne važnosti, onda je i znanje od posebne važnosti. Allah je najpreći. Allah je najpreći vjernicima. Zato i znanje o njemu treba da nam bude najpreći. Mi smo preskočili, mi zalazimo u opasne teme, zadiremo u opasne teme koje su možda za specijaliste, a ne znamo Allaha. Da nam neko uđe na vrata i kaže, momci i djevojke, sve u redu, lijepi ste, fini ste, ali samo 5 minuta pričajte mi o Allahu. Ajde, dođi, da nam neko sada dođe i kaže, ja hoću da prihvatim islam, upoznajte me o gospodaru ove vjere. Upoznaj me sa onim kome padaš na seždu, svoje najčasnije spuštaš na tle. Zakovali bismo svi. 5 minuta samo čovjek da traži od nas da pričamo o Allahu. I zato nam jeste ovako pridržavanje za vjeru samo na jeziku. Dijela svako od nas zna kakvih ima. Među 4 zida, kada se osami, kada uzme sa sobom račun, dobro zna kakav je. Zato je neophodno da se što više podučavamo Allahim subhanahu wa ta'ala lijepim imenima i uzvišenim svojstvima. Da znamo svoga gospodara. Kako doći do njega? Do nagrade od njega? Do njegovog zadovoljstva? Ridvanu min Allahi ekber. Allahovo zadovoljstvo veće od svega toga. Kako postići to? A ne znamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne znamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato upoznaj se sa Allahom subhanahu wa ta'ala kroz njegova lijepa imena. Samo par imena da ne bih odužio, da bismo mogli završiti ovim savjetima. Da vam ostavim par minuta da se abdestite zakrom. Kada se upoznamo sa Allahim jalla vala lijepim imenom, Al-Alim, Al-Alim, Al-Alam, Allamul Gujub, ovo su sve Allahova jalla vala lijepa imena koja govore o njegovom sveobuhvatnom znanju. Kako da ne voliš svoga gospodara? Kako da se ne bojiš njega? Kako da ne pribjegavaš njemu? Onaj koji ima sveobuhvatno znanje, kome ništa ne promiče, vidite ma gdje se ti nalaziš, ma gdje bio, u skupini s drugima ili u tajnosti, sam, u osami. Kada znaš da se ne možeš sakriti od Allahovog pogleda, kada se podučiš kroz ova lijepa Allahova dželle vala imena, o svome gospodaru, da on sve vidi, da za njegov vid nema pregrade. Za nas ima, ili tako, pojavni svijet i tajni svijet, gajb, za Allaha nema gajba. Pa vratimo se na 59. ajet sure Al-An'am, u kojem kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّهُ. I kod njega se nalaze ključevi gajba, kojeg ne poznaje niko drugi do on. Kao što nam je poznato iz drugih, je li tako, ajeta da vjerovjesnici, poslanici su znali nešto od gajba, samo ono što im Allah otvori, što im Allah da. Ali gajb u detalje, ono što je skriveno od naših očiju, poznaje samo Allah dželle vale.
وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبِرِّ وَالْبَحْرِ, jedini on zna šta je na kopnu i šta je u moru. Zatim govori o veličini svoga znanja, Allah Jalla Vala, pa kaže وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَمَا تَسْقُتُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. I ne opadne, doslovan prijevod i ljepota kuranskog stila ne opisiva, i ne opadne ama baš ni jedan lista da on ne zna za njega. U tvojoj bašči, u bašči tvoga komšije, u susjednom selu, u susjednoj opštini, u susjednoj državi, na cijeloj zemaljskoj kugli. Gdje god da opadne jedan list, Allah zna za njega. Da ne zna za tebe i za mene, ono što govorimo, ono što radimo. Kao što Allah dželevala u suri Yunus 61. ajetu kaže i ništa vi, kako stoji u prijevodu značenje, ništa vi nećete raditi, a da mi nismo svjedoci kod vas dok vi to radite. A da mi nismo svjedoci. U suri Qaf se kaže وَمَا يَلْفِذُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ, i čovjek ne izusti nijednu riječ, a da nad njim nije onaj koji bdije i onaj koji bilježi. Dakle, Allahovom znanju ništa ne promiče. Ma gdje bio. Kada Allah zna za jedan list, bilo gdje da opadne, onda zasigurno zna za nas. Nas koje je stvorio kao svoja posebna stvorenja. Stvorio radi posebnog cilja. Obdario blagodatima kakvim nije obdario druga stvorenja. Da, o meni i o tebi ne zna. Zatim dalje kaže وَلَا حَبَّتٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضُ وَلَا رَتْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ, i nijedno zrnce nigdje na zemlji se ne pomiri, a da Allah ne zna za njega. Sve je to zapisano pomno u knjizi koja je kod njega. Allah sve zna o nama. Ne možemo se sakriti. Kako kaže Ebu Hatim el-Asam, kada poželiš, kada nešto govoriš, onda znaj da Allah čuje ono što govoriš. Kada nešto radiš, onda znaj da Allah zna, vidite dok to radiš. Kada se sustegneš od govora, kada se sustegneš od djela, znaj da Allah zna zbog čega se sustegnuo. Allah zna. Kako je došlo? Na početku druge stranice sure Al-Mulk. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. Da li vi prigušili svoje glasove, sašaptavali se ili glasno govorili? Ovaj ajet je objavljen povodom mušrika u Mekki, kada su se dogovarali kako da naude poslaniku Muhammedu alihi sallam, spletke kada su kovali, pa jedan od njih rekao šutite, odnosno pritajte svoje glasove, tiho govorite, šaputajte, jer će čuti Muhammedov gospodar, pa će ga obavijestiti. Kaže Allah djelala vala, o asirru kavlekom, a vičheru bi innahu alimu bidati sudur. Da li vi se sašaptavali ili glasno govorili, Allah volan zna ono što je vašim prsima. Početak objave prvog ajeta sure Al-Mujadele, kada je došla žena i želila se Allahom poslaniku alihi sallam, dobro nam je poznata kolika je bila soba, to je bilo u sobi Ajše radijallahu anha. To je bilo u sobi Ajše radijallahu anha, kada je Allahov poslanik alihi sallam bio taj dan kod nje, došla je žena i želila se, a dobro nam je poznato iz drugih hadisa, kada bi Allahov poslanik alihi salacom noću klanjao noćni namaz, da bi Aisha radijallahu anha ležala ispred njega. Pa kada bi htio da padne na seždu, potapšao bi je rukama po nozi, pa bi ona povukla noge da bi on učinio seždu. Tolika je bila soba. Kasnije Hasan al-Basri rahimehullahu ta'ala, nakon smrti Allahov poslanika alihi salacom, tako on je tabin, ulazio je u kuće majki vjernika i svojom rukom kao dječačić, kao Abdullah, jeli, kao dječačić i doticao plafon svojom rukom. Takve su bile sobe Allahov poslanika alihi salatom. Pa je došla žena i žalila se Allahov poslaniku alihi salatu sam na svoga muža. Kaže, Ajša, ja sam bila tu u sobi. Možete zamisliti kolika je ta soba. Ja sam bila tu u sobi i nešto sam čula, od njenog govora nešto nisam. Ali je gospodar Allah dželle vala iznad sedam nebesa čuo sve i povodom toga objavio početke sure Al-Mujadele. Pa kada se upoznamo sa Allahim dželle vala imenom Al-Alim, onaj koji sve zna, čijem znanju ništa ne promiče, onda kako da se ne bojiš Allaha subhanahu wa ta'ala? Kako da se ne ostaviš grijeha i u javnosti i u tajnosti? Dobro vodimo računa.
islamski učenjaci klasificiraju grijehe shodno tome da li Allah oprašta ili ne oprašta grijeh, ili tako? Pa grijeh koji Allah ne oprašta i koji je opasan, najopasniji, jeste širk, smatranje Allahu dželle ve ala nekoga ravnim. I to je najveća nepravda. Jel tako? Nepravda je da ne staviš svaku stvar na njeno mjesto, da svakome ne dadneš njegovo pravo, a Allah ima jedini pravo da se obožava. Niko drugi nije dostojan. Pa ukoliko čovjek smatra nekoga drugog ravnim Allahu, to je zasigurno najveća nepravda. Niko drugi nije dostojan toga, jedino Allah dželle ve ala. Zato i kaže u suri Lukman: "In shirka la zulmun azim." Doista je širk najveća nepravda. Pa dakle, ima širk kojeg Allah neće oprostiti. Ima opasan grijeh za kojeg je došlo u hadisu kod imama Buharije od Ebu Hurere radijallahu ta'ala da neće oprostiti Allah dželle ve ala. Kako kaže poslanik alihi salatu wasalam: "Kullu ummeti mu'afa illa al-mujahirun." Svima iz moga ummeta će biti oprošteno osim onima koji javno čine grijehe. Osim onima koji javno čine grijehe. Poslanik alejhi salatu vesselam jasno rekao: svima će drugima biti oprošteno, neće biti oprošteno onima koji javno pred drugim ljudima čine grijehe, daju povoda drugima da čine grijehe. Bivaju uzor drugima u griješenju. Ali ima isto tako, dakle, ovaj treći grijeh koji je takako opasan. A to je grijeh u tajnosti, grijeh u osami. Kada čovjek se stidi ljudi i sklonja se od pogleda ljudi, maltene stidi se svoga djeteta da čini neka djela, kada se osami među četiri zida, nema nikoga od ljudskih očiju da ga gleda, čini grijehe. Daje do znanja da mu je Allah najnebitniji. Najnebitniji. Zato onaj koji čuva Allahove granice u tajnosti, taj se istinski boji Allaha. Kao što rekao na početku, lako je se držati vjere, poštovati propise vjere u javnosti. Ponekad se postidiš brata, ponekad se postidiš sestre da učiniš. Ali među četiri zida, kada nemaš se nikoga drugog do Allaha dželle vala postiditi, i kada se stidiš, znaš da te Allah gleda i zbog toga nećeš da činiš grijeh, to je istinska bogobojaznost. Kaže se da je rob bogobojazan kada je u prilici da učini grijeh, ništa ga ne sprečava od činjenja, pa ostavi grijeh i straha od Allaha. To je bogobojaznost. To je bogobojazan rob. Kako je došlo u hadisu Seubana kod Ibn Mađe, šejh Albani hadis ocijenio vjerodostojnim, kaže Allahov poslanik alihi salatu sam: zasigurno znam ljude iz moga ummeta koji će doći na sudnji dan s dobrim dijelima, mnogobrojnim dobrim dijelima poput brda tihame. Poput brda, ogromna dobra dijela. Poput lanaca brda. Nama je poznato iz naše lijepe vjere kada čovjek samo klanja dženazu muslimanu, je li tako? Samo ode da mu klanja dženazu i klanja mu dženazu, ima nagradu jednu kirata. U drugom hadisu je došlo da je kirat veličina Uhuda. A Uhud je? Koliko velik? Koliko velik je Uhud? Ogroman. Znam ja da je ogroman. Koliko je velik, pitam. Ima svoju visinu, dužinu. 8 kilometara i kilometar i 14 metara. 8 km dug i kilometar i 14 metara visok. Samo da klanjaš dženazu musliman. Zatim je došlo: ukoliko klanja, pa ode do mjesta i prisustvuje ukopu. Sve dok se ne ukopa, zagrne, prisustvuje, prouči dovu i vrati se, ima još jedan kirat. Još jedno dobro djelo veličine Uhuda. Dakle, 16 km, 2 km i 28 metara. Odeš da klanjaš dženazu i odeš do mjesta, do kabura gdje će biti ukopan. Lohak. I dođu ljudi s tako ogromnim dijelima. Kaže poslanik alejhi selam: znam ljude koji će doći sa tako ogromnim dobrim dijelima, mnogobrojnim. Pa će ih Allah dželle vala pretvoriti u razasuti prah. Razleti se sve. Pa se Uban se zabrinuo, što bi trebao svaki od nas. Pa kaže Allahov poslaniće: sifhum lena, djellihim lena. Opiši nam ih, Allahov poslaniće, ko su oni. Razotkri do u detalje, nam reci ko su takvi, kako mi ne bismo bili sutra od njiha da i ne znamo. Da mi ne bismo sutra došli, a tako se postupi s našim dijelima. Pa kaže: što se tiče njih, to su vaša braća. Izgledaju kao i vi.
Klanjaju noću kao i vi, međutim to su ljudi koji kada se osame ruši Allahove granice. Kada se osame u tajnosti i u osami ruši Allahove granice. To su ljudi koji ne znaju za El Alima. To su ljudi koji ne znaju za Allamul Gujuba. Allaha Jalla Vala nisu upoznali kroz ova njegova imena. Da Allahom subhanahu wa ta'ala znanju ništa ne promiče. Da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda. Pa, kako kaže na drugom mjestu Ebu Hatim el-Asam, saznao sam 4 stvari, prelijepe riječi. Nakon kitaba i sunneta da se mogu pisati zlatom, vrijedlo bi ispisati. Saznao sam 4 stvari. Saznao sam da moju nafaku niko neće pojesti do ja, pa sam time smirio svoju dušu. Saznao sam da moja dobra djela niko neće činiti do ja, pa sam se pozabavio ja svojim djelima. Saznao sam da će mi smrt doći iznenada, pa sam požurio da je dočekam spreman. Niko od nas ne zna kada ćemo smrt doći, koliko se spremamo, odgovor dajmo sebi. I saznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda, zato ga se stidim. Saznao sam da se ne mogu sakriti od Allahovog pogleda, zato ga se stidim. El Alim. Ukoliko te šeitan navede, prohtjevi strasti prorade u tebi, pa počiniš grije, upoznaj svoga gospodara kroz njegova lijepa imena Ar-Rahman, Ar-Rahim. Onaj koji je milostiv, onaj koji je sve milostiv. El Ghafir, El Ghafur, El Ghafar, onaj koji mnogo prašta. El Afuv. Znate li značenje Allahovog dželle vala lipog imena El Afuv? Evo sad je bilo u Asru, pisao sam. El Afuv. El Ghafir jeste onaj koji prašta. El Ghafar onaj koji mnogo prašta. Poznato vam je, ha? Arđel ajef i kitabillah. Ajet koji najviše uliva nade u Allahovu milost iz Allahove knjige. Koji je ajet? 53. ajet sure Zumer, u kojem Allah dželle vala kaže: "Kul ja ibadija alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah. Inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a." Reci: "O robovi moji koji ste se prema sebi ogriješili, po pitanju svakog grijeha prešli granicu. Ne gubite nikako nadu Allahu milost. Inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba." Doista Allah oprašta, došlo je ez-zunub. Određeni član u arapskom jeziku ima značenje sveobuhvatnosti. Pa je bilo dovoljno da se kaže ovo: Inna Allaha yaghfiru adh-dhunub. Doista Allah oprašta sve grijehe. Međutim, potvrđuje pa kaže džemijan, zasigurno Allah oprašta sve grijehe, nemojte gubiti nadu. Pa ne znam šta da učiniš. Ali šta će te podstaknuti da se vratiš Allahu u poznavanje svoga gospodara? Da znaš ko je tvoj gospodar. Da se Allah raduje mome i tvome povratku, mojoj i tvojoj tebi više nego li se jedan od nas, neko od nas raduje opstanku u životu na ovom svijetu. Jer rukama i nogama grabimo da ostanemo na ovom svijetu, da živimo, uživamo, jel tako? Čudno li je stanje čovjeka? Radimo ovdje ili onda, radimo u firmi. 60 godina i rukama i nogama da bismo nakon 60. ili koje je 65. otišli u mirovinu, jel tako? Da bismo dobili penziju, mirovinu, da bismo s tetkom i ona s tetkom, ha, uživali, išli po izletima, roštiljali i ostalo. Nogu preko noge, da bismo agilučili. Ja rab. I neko to doživi. Neko to ne doživi. Neko doživi dan, godinu, 5, 10 godina, 20 godina maksimalno. Rijetki su koji žive 80, 90 godina dožive. 60 godina se slama umara da bi uživao 10 godina. Pa što se ti 60 godina ne slamaš, ne umaraš za vječnost? Za vječnost. A da je samo dan, da nije vječnost, da je samo dan, vrijedilo bi. Je li tako? U džennetu ima ono što oko nije vidjelo. Uho nikada o tome nije slušalo i ljudski razum nikada o tome nije razmišljao. Zar nije došlo u hadisu samo mjesto koliko uzme, zauzima samo bić jednog od vas bolje od dunjavka i svega što je na njemu? Koliko zauzme jedan bić, to je možda ovaj sto. Zamisli što god hoćeš na ovom stolu, šta bih volio da ima. To je samo ono što ti možeš zamisliti. Možda samo imena i po izgledu je u džennetu, ali suština potpuno drugačija. Potpuno drugačija. Sjetimo se samo šta Allah dželle vala daje zadnjem koji uđe u džennet. Daje mu
koliko je imao najimućniji vladar na dunjalku, još 10 puta toliko. Zadnjim. Zato da bi se vratio Allah, da bi se pokajao za svoj grijeh, da bi se ostavio tog grijeha, moraš da se upoznaš sa onim koji mnogo prašta. El Afu jeste Allah subhanahu wa ta'ala koji briše grijehe iz temelja, ali nije on prema svima El Afu. Prema nekima je El Gafir, Gafur, Gafar, prema nekima je El Afu. Onaj koji briše iz temelja grijehe. Kažu islamski učenjaci, El Afu jeste Allah subhanahu wa ta'ala koji briše grijehe zapisane čak i u listovima meleka, pisara. Odatle daje da se izbriše grijehe. Briše grijehe iz tvoga srca, više se ne može sjetiti tog grijeha. Razlika je, iako Allah oprašta, El Gafur jeste onaj koji oprašta grijeh. Počinio si grijeh, Allah ti oprašta, međutim ostaje zapisan u suhufu, u listovima meleka. Ostaje zapisan. Sutra kada dođeš na sudnji dan, taj grijeh se pročita tebi. Teško ti padne. Allah ti oprostio. Međutim, sam spomen tog grijeha teško ti pada. Prisjećaš se šta si radio na dunjalku. Za razliku kada čita ti se čita i ne spomeni se taj grijeh. Počiniš prema majci, prema babi grijeh. Ne poslušaš ih. I babo napiše ispred ulaznih vrata: moj sin nije me poslušao tog i tog dana. I kasnije se smiluje i oprosti taj grijeh. Međutim, piše gore. I ti svaki put kad uđeš na vrata vidiš: babo oprostio, babo ti halalio. Ali stoji ono napisano i bodete u oči svaki puta. I dođeš jedan dan, nema onog. Nema nikako. Izbriso ti skroz babo. Kamen ti spadne sa srca. A Allahu pripada neuzvišeni primjer. Pa trebamo, dakle, u nasušnoj smo potrebi, što je god moguće više, da se upoznajemo s našim gospodarom. Allahum dželle veala, kroz njegova lijepa imena i uzvišena svojstva. Da ne bih duljio mnogo, idemo dalje. Dakle, moramo upoznati svoga gospodara. Onaj koji teži Allahu, Allahovoj nagradi, džennetu i posebnoj nagradi Allahom zadovoljstvu, mora da upozna Allah. Zatim, mora da upozna put do Allaha. Ništa ti ne vrijedi što se upoznaš sa svojim gospodarom. Što saznaš da je on jedini dostojan da se obožava. Da ga treba obožavati, ali ti ne znaš kako. Ne možeš doći do te nagrade. Ne možeš doći do Allahovog zadovoljstva. Moraš da se upoznaš sa putem koji vodi do Allaha. A to je samo jedan jedini put. Danas pozivaju i tvrde stotine puteva. To je samo jedan jedini put. Put Kur'ana, sunneta i prvih generacija. Put Selefa. Selefije da putemo, ha? Put Selefa, prvih generacija. Danas mnogi izlaze i govore i pojašnjavaju i niko neće da kaže šta ti termini u pravom smislu znači. Kako ne bi sve nas trpali u iste koševe. Dobro je poznato vehabije od koga potiču, a? Kažu od Muhameda ibn Abdul Vehaba. To je najveća nepravda. To je nakon što se čini nepravda Allahu subhanahu wa ta'ala, činiti ljudima nepravda je najveća nepravda. To je nepravda koja se čini tom čovjeku. Vehabije su postojale. Allah zna da li danas postoje vehabije. Vehabije su postojale u 3. hidžretskom stoljeću. U 3. hidžretskom stoljeću postojale vehabije. I to je bila najortodoksnija, najekstremnija frakcija Havariđa, Haridžija. 197. godine po hidžri je umro njihov osnivač, Abdul Wahab, po kome su i dobili ime Wahabije. Niste znali. Muhammed ibn Abdul Wahab se pojavio kada? 1115. godine po hidžri on rođen, preselio 1205. godine. I kažu Wahabije potiču odatle. Wahabije su postojale, dakle, u 2. i 3. hidžretskom stoljeću. Odatle sežu. Taj termin vodi porijeklo od njih i oni su se hvalisali, oni su govorili za sebe da su takvi. Nisu se ustručavali. I to su bili koji su ubijali muslimane, ostavljali nemuslimane. Nemuslimane se uopće nisu osvrtali. Ubijali su muslimane, proglašavali muslimane nevjernicima i ubijali. Što je poznato kod Havariđa. I s koljena na koljeno, iz generacije u generaciju prenosio se strah i trepet o njima. Kakvi su?
Pa kada se pojavio Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, ono s čime on došao, u šta je pozivao, u ispravno obožavanje, činjenje ibadeta samo Allahu jednom jedinom, traženje nafake, traženje obskrbe, traženje beričeta, bereketa samo od njega jednog jedinog, Allaha dželle ve ala, to je zasmetalo nekima. Vama je dobro poznato da u vrijeme Muhammeda ibn Abdul Wahhaba fiqh je maltene bio na vrhuncu, hadis, kiraeti, učenje Kur'ana, sve discipline izuzev akajda. Tu je dakle bilo ozbiljnih problema, ozbiljnih nedostataka. Bilo je, kao što i danas ima, turbeta oko kojih se tavafilo, gdje se ostavljao novac, debel novac, mnogo novca. Bila su određena stabla. Ljudski razum ne može da pojmi da se može insan spustiti na taj nivo. Žena kada ne bi mogla da zatrudni, da zanese, otišla bi, hvatala se za to stablo i tražila od stabla porod. Odlazila bi na kabur, tražila od umrlog, na turbe i tu se ostavljala. Ovo je dobro poznato i danas ima takvih. I dobro nam je poznato ko ta turbeta danas hizmeti i služi. Pa je to zasmetalo njima. Čista vjera. Zasmetala je ljudima koji vole da u svojim novčanicima imaju para. Od, dakle, ljudi koji su to s mukom i znaju zaradili. Iskorištavaju vjeru, zloupotrebljavaju vjeru kako bi došli do novca. Pa je to zasmetalo njihovom interesu, rekli su, ovo je vehabija. Čuvajte ga se. Kako bi ljude odvratili od njega. Prenosilo se i do tog vremena, ko su bile vehabije? Da su ubijali muslimane, da su takvi i takvi bili, i kada se pojavio, zasmetao njihovom interesu, tada su rekli, to je vehabija. To je on, onaj o kome se pričalo. Bježte od njega. Kako bi sačuvali svoj interes. I to je bez imalo sumnje i ne treba se toga stiditi i ne treba kriti, to je taj isti razlog i u Bosni, kod nas. Zbog čega su ljudi koji pozivaju ispravnom vjerovanju, obožavanju Allaha jednog jedinog, ostavljanje džepa, roša i drugih, zbog čega su prozvani. I od tih institucija i pojedinaca iz tih institucija oni su prozvani vehabije. I nazivat će se sve dok budu svojim vjerovanjem dirali njihov džep. Nazivat će se vehabijama. Isto tako selef. Selef u arapskom jeziku znači ono što je prethodilo. Selef i halef. Allahov poslanik alejhi selam kada govori o haudu i dolasku na haud kaže, ja sam vaš selef. Ja ću doći prije vas na haud. Poslanik alejhi selam kaže za sebe. I dakle te termine ostavljam drugima nek detaljnije pojašnjavaju. Pa kaže se, pravi put koji vodi do Allaha nakon što smo upoznali Allaha je Kur'an, sunnet i selef, put selefa, put prvih generacija. Danas svi tvrde da pozivaju u slijedjenje Kur'ana i slijedjenje sunneta. Svi, pitajte koga god hoćete, kaže, ja pozivam u Kur'an i sunnet. Međutim, kako razumijevaš Kur'an i sunnet? Samo jedan je put, onako kako su razumijevale prve generacije. Onako kako je razumijevao Ebu Bekr, Omer, Osman, Ali, kako su razumijevali tabiini, tabi tabiini, veliki priznati i poznati učenjaci. Ono što je bilo njima dovoljno, treba da bude dovoljno i nama. Allah dželle vala za njih je u Kur'anu na nekoliko mjesta rekao da je zadovoljan njima. Nije rekao za mene i za tebe da je zadovoljan. Mi tražimo Allahovo zadovoljstvo svojim prohtjevima, hirovima i strastima. Može ovako, može onako. Zar nije Allah dželle vala u Kur'anu rekao u suri Al-Ahzab, kako stoji u prijevodu značenja, i ni jedan vjernik, ni jedna vjernica nemaju pravo kada Allah i njegov poslanik nešto odrede da po svome nahođenju postupe. Eto, uzmimo samo ovaj kuranski ajet kao mizan, kao vagu. Našeg odnosa sprem Allahove riječi i riječi poslanika alejhi selam. Koliko mi sebi dajemo prostora kada znamo kako se trebamo pokriti. Znamo kako Allah traži od nas da se žena pokrije. Znamo kako Allah traži od nas da budemo takvi i takvi. Koliko se pridržavamo?
Allah prejasno kaže, nijedan vjernik, ama baš nijedan vjernik, nijedna vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe kada Allah njegov poslanik nešto odredi. Ali vratimo li se na prve generacije, kada je propisan hijab, nije se gledao kakve će biti boje šalić, će li biti veliko, će li biti malo, već su cijepale ashabike, komade platna i prekrivale se. Odmah, da ne zakasne. Pa dobro nam je poznato pitanje promjene kibli. Kad se desila promjena kibli i kada su obaviješteni, jeli, neki kažu u mesčidu kiblete, neki kažu u mesčidu kuba, kada su obaviješteni klanjači u toku namaza o promjeni kibli, bili su na ruku, pa nisu prekinuli namaz. Pa okrenuli se prema novoj kibli, Allahu ekber, ponovo, prema novoj kibli. Niti su rekli da završimo namaz prema ovoj staroj kibli, pa ćemo naredni namaz prema novoj kibli klanjati. Bilo je red muškaraca, zatim red žena. Pa su se tako na ruku okrenuli prema novoj kibli. Dakle, za 180 stepeni. Na ruku. Treba to demonstrirati. Dobro bilo demonstrirati. Na ruku. Znači, prvo imam, pa onda safovi muškaraca, zatim saf žena. Dakle, onaj koji je bio potpuno na drugoj strani, sada je bio na ovoj strani. Ženama je bilo najlakše, ženama je uvijek najlakše. Ženama je bilo najlakše se okrenuti, ali muškarcu morali skroz da dođu. To je poslušnost. To je istinska primjena ovog kuranskog ajta, sura Al-Ahzab 36. ajta. Zato, dakle, ako želimo Allaha, ako želimo Allahov zadovoljstvo, ako želimo ovaj džennet, nema drugog puta, osim puta Kur'ana, sunneta i prvih generacija. Kur'ana, zato što je Allah nam u Kur'anu sve pojasnio, ništa nije izostavio. Ma farratna fil kitabi min shay, kaže Jalla Vala. Ništa u knjizi mi nismo izostavili, sve smo pojasnili. Da nam bude još jasnije, poslao svoga poslanika, Muhammed alihi salatu wasalam. Kako kaže Abu Dharr i drugi ashabi, nije otišao, nije umro Allahov poslanik alihi salatu wasalam dok nas nije obavijestio o pticama na nebesima. O njima dok nam nije govorio. Ako je govorio o njima, po pitanju vjere je zasigurno govorio. Daleko više. I sva pitanja dostavio. Pa nam je poznato od Ibn Abbasa i njegovih učenika da su prokomentarisali cijeli Kur'an. Zastali kod svakog kur'anskog ajta. Kaže Imam Mujahid, učenik Ibn Abbasa, zastao sam sa Ibn Abbasom kod svakog kur'anskog ajta i poslušao od njega tumačenje. Ibn Abbas nije govorio od sebe. To su bili ljudi koji su shvatali da je najveći grih u vjeri govoriti o Allahu i vjeri bez znanja. Zato nisu govorili. Sve što su govorili, to je bilo od riječi ili dijela Allahovog poslanika alejhi selam. Dakle, zašto slijediti Kur'an i sunnet? Zato što je Allah sve pojasnio u Kur'anu i u sunnetu sve pojašnjeno. Allah nas stvorio, znao za čim naša duša žudi, kakvi smo, kakve prirode, objavio nam takvu vjeru, pojašnjavajući je u Kur'anu i sunnetu. I to je ono s čime je Allah zadovoljan. S tim putem je zadovoljan. Nije zadovoljan da se izmišljaju neki drugi pute. To je put jedini koji vodi do Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, kada kažu islamski učenjaci da upoznaš put koji vodi do Allaha, kažu također da upoznaš suštinu tog puta. Pod ovim se misli dvoje. Da upoznaš koji je to put koji vodi do Allaha i šta te čeka na njemu. Ne čekaju te tepisi s ružama ispred tebe prostrati, da ti bude mehko, da gaziš i ideš. Ne. Već te čeka jedno za drugim iskušenje. Zasigurno. Jer, ela inne sil'at Allahi galije, ela inne sil'at Allahi l'dženne. Zar Allahova roba nije skupa? Zar Allahova roba nije džennet? Na dunjaluku, dobro nam je poznato, želimo nešto posebno, želimo nešto skupocijeno, dragocijeno, valja se oznojiti i oznojiti do toga. Misliš džennet ovako dohvatit? Ehasiben nas, en jutraku e jakulu, amenna vahum la yuftenun. Zar misle ljudi da će biti ostavljeni da kažu mi vjerujemo i ostavljeni? Od vas se samo traži da kažete vjerujemo i gotovo. Evo, džennet zagarantovan. Da neće biti iskušavani zasigurno. Vela kad fetenna ladine min qablihim. Zasigurno smo mi stavljali na iskušenja i oni prije nas. Pa su nam zato prenijeli naši ashabi, prethodnici. Kada nastupe iskušenja, čuvaj sve, samo ne daj vjeru. Daj sve, samo ne daj vjeru. Daj sve, samo ne daj vjeru. Pa daj svoj život, samo ne daj vjeru. Suština ovog puta jesu iskušenja.
kako jedno, drugo, treće, stoto iskušenje preći na ovom putu. Mi možemo stati na ovom putu. Možemo se okrenuti u drugom smjeru. Ali nema dženneta u kojem ima ono što oko nije vidjelo, uho o tome nije slušalo i ljudski razum o tome nije razmišljao. Nema takvog dženneta. Braća kažu, nema žena u džennetu. Nema onda žena. To je njima najveće uživanje. Kad se spomene džennet, odmah se žene u džennetu. I posebna tamo sjela drže se o džennetskim ženama, hurijama. Nema Allaha. Onaj koji ne uđe u džennet, taj neće vidjeti Allaha dželjavala. Zato je najveća nagrada i najveća blagodat za džennetlije gledanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. A najveća kazna za džehennemlije to što neće vidjeti nikada Allaha. Kako stoji u suri Al-Mutaffifin, jel tako? Kella innahum ma rabbihim jevme idille mahđubun. Ne valja to. Zasigurno oni toga dana bit će sustegnuti, ustegnuti od gledanja u Allaha subhanahu wa ta'ala. Biće pregrada između njih i Allaha. Neće vidjeti Allaha. To je najveća kazna. Pa dakle, može čovjek stat kada vidi iskušenja, ko će se boriti, zar vrijedi, idem ja nazad. Idi nazad, neće niko cijepat se radi tebe. Ali na drugoj strani nalaziš džehennem, nalaziš okove, lance, uzavrelu vatru, u kojoj nema uživanja, niti ima smrti. Kamo sreće da ima smrt, da čovjek umri? Ne. Već dakle, iz dana u dan. Iz dana u dan samo patnja i patnja. Zato vjernik i vjernica moraju biti svjesni suštine ovoga puta. Da bi došli do Allaha, Allahovog zadovoljstva, nagrade od njega, moraju se pridržavati Kur'ana, sunneta i prvih generacija i na tom putu će ih snalaziti iskušenja. Moraju se podučavati kako prevazići ta iskušenja. Kako ustrajati na ovom putu. Pa zasigurno ono što čovjeka učvršćuje na ovom putu jeste dova Allahu subhanahu wa ta'ala, jeste Allah s kojim si se upoznao, kojeg si upoznao, pa kada budeš učio dovu, učit ćeš sa znanjem Allahu subhanahu wa ta'ala, sa svjesnošću. Nećeš gledati onako u plafon, ne znaš kome učiš dovu. Učiš onome koji zna za tvoj hal, za tvoje stanje. Onome koji je blizu svojih robova, sa podrškom, sa pomoći. Ibrahim alihi salatu sam, bacaju ga u vatru, je li tako? Bacaju ga u vatru, zna za Allaha dželle vala. Musa alihi salatu sam, kada je došao do mora, pa njegovi koji su bili, neki od njih koji su bili slabog imana, pa kažu, inna le mudre kun, gotovo je, stignuti smo, pobiće nas, dolazi faraon. U pojedinim predanjima stoji da je došao sa vojskom od 600.000. Vojska koja je brojala 600.000. vojnika, boraca, opoznata faraon, kakav je bio, skidao glave. Pa kaže, gotovo je, stignuti smo. Ne, kaže, kella innema i rabbi se jehdi. Nikako, sa mnom je moj gospodar koji će me uputiti na pravi put. Ja svoj život dao za njega. Ja sve dajem za njega. Žrtvovao sve da me Allah ostavi nikada. Kella innema i rabbi se jehdin. Kažu komentatori, nije Musa alihi salat sam ni završio sa jehdin. Allah dželle vala objavljuje, o Musa, udari štapom po moru. Neće Allah ostaviti. Ali moraš da budeš Allahu pokoran rob i u tajnosti i u javnosti. I sa svojom spoljašnjosti i sa svojom unutrašnjosti. I u blagostanju i iskušenjima. Da Allahova podrška, pomoć bude uvijek blizu tebe. Pa dakle, trebamo se dovom obraćati Allahu dželle vala. Jedna od najčešćih dova Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam na seždi je bila: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Allahu moj, o ti koji okrećeš ljudska srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Ko je danas od nas proučio tu dovu na seždi? I koliko učimo tu dovu na seždi? Allahov poslanik, najodabraniji poslanik, najbolje stvorenje, njegova najčešća dova bila je ova. Koliko mi učimo ovu dovu? Nemojmo se zavaravati. Bez vjere nema dženneta. Bez opstanka života i smrti na ovoj vjeri nema dženneta. Nema uživanja. Nema vječnosti, lijepe vječnosti. Jel tako?
Zato, dakle, tragajmo za putevima, načinima kako da ostanemo čvrsti u Allahove vjeri, pogotovo u vremenima iskušenja. Pa zasigurno to je dova. Nakon toga lijepo društvo, vjerničko društvo, i rukama i nogama grabimo da smo u društvu vjernika, u čijem društvu naš se iman povećava, naša vjera se popravlja, podučavamo se vjeri. Nećete naći od početka do kraja knjige, čitajte Allahove knjige, Kur'an i Kerima, da Allah nakon sebe, pribjegavanja, dakle njemu, traženje utočišta kod njega, spominje ikoga drugog, to vjerničko društvo. To je ono što će vjernika, čovjeka najviše učvrstiti nakon Allaha subhanahu wa ta'ala u vjeri. Poznata vam je sura Al-Kahf, pećina. I zbog čega je dobila naziv pećina, jel tako? Spominje se skupina mladića koji su pribjegli u pećinu da bi sačuvali svoju vjeru. Međutim, to je bila šta? To je bila zadnja opcija. To je bila zadnja opcija. Kada više nisu mogli da saburaju. Kada više nisu mogli da se strpe na iskušenjima. Šta je bilo do tada? Gdje su bili do tada? Do prije odlaska u pećinu. Šta ih je čuvalo u Allahove vjeri? Društvo. Družili se jedan s drugim. Pa jedan posustane, drugi ga podigne, posavjetuje. Mi se družimo u sladolede, špagete, sladoleda, uz kahve, čajeve, institucija traženja da se čini dobra djela i da se ostavi loša djela potpuno umrla, zamrla kod nas. A to je ono zbog čega, dakle, možemo imati lijep ili loš završetak. Zasigurno. Kaže naš narod, u suho i sirovo gori. Ako ne budemo se popravljali, svi ćemo izgoriti. Primjer nas je poput primjera naroda koji zaplovi lađom, ili tako kako je došlo u hadisu kod Buharije, kod muslima, Numana ibn Bešira, poput naroda koji zaplovi lađom, pa jedni su gore na palubi, drugi su dole u podnožju, unutar broda, pa ovi dole koji su unutar broda stalno idu i traže od ovih na palubi vodu, kada ožednu da se napiju, pa jedne prilike kažu, što mi ne bismo sebi provrtili dole, da nam stalno voda dolazi, kad god hoćemo da nam voda dolazi, što stalno idemo gore, uznemiravamo ljude, tražimo. Kaže poslanik alihi sallam, ako ovi gore dozvole ovim dole da urade što god hoće, svi će biti uništeni. Ako mi budemo puštali jedni drugima da radimo što god hoćemo, ne budemo se savjetovali, ne budemo se popravljali, svi ćemo izgoriti, svi ćemo potopiti. Ono što je najviše njih učvrstilo jeste društvo, druženje. Zato Allah dželle veala nakon govora o mladićima u suri Al-Kahf, 26. ajeta, 27. i 28. ajet, oporučuje Muhammedu alejhi salatu vesselam da se i on drži toga. Sura Kef je mekanska sura, mekanski period, poznat po iskušenjima, da ne spominjemo Bilala, Sumeju, Hababa, Hubejba i ostali, kakva su bila iskušenja. Pa o Muhammed, ako ti je teško, onda i sam čuo šta je bilo s njima, kako se sačuvali, kakvi su bili prije odlaska u pećinu. Zato kaže u 27. ajetu, وَتْلُمَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا. Čitaj knjigu koja ti se kazuje od tvoga gospodara. Ti nećeš naći izmjene u Allahovim riječima. Ono što je bilo nekada, uvijek će biti. Uvijek je. Ono što je učvršćavalo prethodne, učvrstit će i kasnije, zasigurno. Kako rekao Imam Malik, neće se popraviti zavrća, osim kako se popravila prethodnica ovog ummeta. Nećeš naći izmjene u Allahovim riječima i nećeš naći utočišta mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, dova. Pribjegava je Allahu dželle veala dovom. Zatim u 28. ajetu kaže, وَاسْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Istrpi svoju dušu, budi strpljivo uz one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo. Budi uz vjernike. Budi uz vjernike. Ako ti je teško, ako su iskušenja velika, pribjegavaj Allahu subhanahu wa ta'ala i druži se sa vjernicima. Pa isto tako i mi. Prelazit ćemo jedno za drugim iskušenja samo na takav način. Treće, da ne duljim. Ostavit ćemo da se abdestite. Treće je na dunjaluku, kada imamo cilj, upoznamo se s tim ciljem, saznamo na karti, vidimo put koji vodi do tog cilja, treba nam šta? Da sjednemo,
da upalimo auto, natočimo auto goriva, ponesemo hrane sa sobom i da idemo na taj put. Dakle, treba nam poputnine. Isto tako, upoznali smo Allaha, upoznali smo šta Allah obećava i to je ono za čim žudimo, šta obećava vjernicima, upoznali smo put koji vodi do toga, trebamo krenuti tim putem i trebamo, dakle, imati poputninu na tom putu. Reko, možemo stati i čekati i vratiti se, ali ne ide to u prilog nama. Dakle, trebamo imati opskrbe na tom putu. Kaže Allah dželle velala: "Vetezavvedu fe in khayra zadi takva." Vi se opskrbite, ali znajte da je najbolja opskrba bogobojaznost. Na ovom putu moraš biti bogobojazan. Primjenjivati kitab i sunnet iskreno radi Allaha. Sve što je Allah spomenuo u Kur'anu da radiš od naredbi, sve što je poslanik alihi sallam naredio da radiš, što je zabranio Allah, što je zabranio poslanik alihi sallam da ostaviš, što je bogobojaznost. Nije bogobojaznost da plačeš, svoje oči iscrpiš od plača, ne. Bez da činiš ono što je Allah naredio, da se ostaviš onoga što je Allah zabranio. Odnosno, treba nam ibadeta na ovom putu. Na putu iskušenja treba nam ibadeta. I znajmo dobro, iskušenja dolaze, dolazit će. Allah najbolje zna hoće li splahnut. Iskušenja kad krenu, samo jedna za drugim veća dolaze. U tim iskušenjima moće se snaći, moće se sačuvati, moće prepoznati iskušenja dvojica. Dvije kategorije ljudi. Koji ima znanje, Allahovo znanje, gleda Allahovim nurom, Allahovim svjetlom i prepoznaje to iskušenje o kojima nas je obavijestio Allahov poslanik alejhi selam. Ne treba žuriti, treba biti takav i takav. I drugi, onaj koji kod sebe ima ibadet, koji se posvetio ibadetu, koji ne ulazi u ta iskušenja, izdvojio se po strani i ibadeti Allahu dželle velala. Samo takvi ljudi će se spasti iskušenja. Iskušenja su neminovna. Kako prevazići, kako se spasiti pogubnih posljedica iskušenja, samo na ovakav način. Znanjem, traženjem znanja ili ibadetom. Ovaj put je dug, pun iskušenja, pun trnja, dug. Želimo cilj koji je skupoćen i takako, na njemu moramo imati mnogo ibadeta. Da nas Allah pomogne u tim iskušenjima, jedino ibadetom. Allahova pomoć, Allahova podrška, Allahova blizina postiže se ibadetom. Znate li neki kur'anski ajet ili neki hadis da to Allah dželle vala podršku, pomoć daje tek tako? Da Allahova blizina se postiže tek tako? Da se to može kupiti negdje, dobiti i džazet nama od nekoga u Turskoj ovdje ili ondje na Kipru ili slično, da si Allahovo evlija, Allahov štićenik, da te Allah štiti samo sa ibadetom. Sad nije došlo u hadisu kod imama Buhari, hadisi Kuciju, da kaže Allah dželle vala: niči mi se moj rob ne može više približiti i meni dražim osim sa obaveznim ibadetima. Kao što mi se približava sa obaveznim ibadetima, sa obaveznim ibadetom. Zatim kaže: neće prestati približavati mi se dobrovoljnim sve dok ga ne zavolim. Allahova ljubav se postiže ibadetom. Ne može se Allahova ljubav kupiti, ne može se Allahova ljubav preko štele dobiti putem potomstva ili ostalog, ne. Allahova ljubav se postiže ibadetom. Allahova podrška, pomoć, čvrstina na ovom putu, stabilnost, postojanost postiže se ibadetom. Walladine jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Oni koji se budu trudili radi nas, zalagali, umarali radi nas, mi ćemo ih učvrstiti na našem putu. Sa ibadetom. Ni sa čim drugim. Zato, dakle, na ovom putu moramo imati poputninu obskrba, to je ibadeta. Što je god moguće, više ibadeta. I četvrto jeste, dakle, da ustrajemo na ovom putu. Da ustrajemo na ovom putu. Nakon što smo spoznali Allaha, šta se nalazi kod Allaha za vjernike i tome težimo, saznali put koji vodi do toga, saznali šta nam je potrebno, kakvo gorivo nam je potrebno na ovom putu, ne preostaje nam ništa drugo osim da krenemo i idemo do kraja. Ustrajemo do kraja. Na ovom putu treba nam znanja, treba nam ibadeta, treba nam strpljenja, sabora. Treba nam čvrstog ubjeđenja u Allaha, čvrstog vjerovanja, jakog, velikog poznavanja Allaha subhanahu wa ta'ala, ubjeđenja u Allahove riječi, ubjeđenja u Allahovu podršku, pomoć. Allah dželle ve ala kaže u 24. ajetu sure Sežde:
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Mi smo od njih činili imame, vođe, za kojima se drugi predvodili, povodili, slijedili ih, kada? Nakon što su postupali po našim naredbama. Ono što smo im naredili, radili. Što smo im zabranili, ostavili se toga. Lemma saberu, i nakon što su bili strpljivi na tome, nema danas biti Allahov rob, sutra sljedeće sedmice ne mora. Mogu sebi dati malo oduška. Mogu u penziju. Nema u islamu penzije. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyakal yaqin. Zadnji ajet sure Hicr 99. Obožavaj svoga gospodara sve dok ti ne dođe smrt. Pa dakle, treba biti strpljiv i danas i sutra do pred svoju smrt. I u trenucima ispuštanja duše treba biti strpljiv i ustrajan u Allahov vjer. I nakon što su bili ubijeđeni u našu podršku i pomoć. Dakle, na ovakav način, onaj koji žudi za Allahom i drugim svijetom može da ostvari svoju nadu. Može da ostvari svoju istinsku želju, čežnju. Ako bude priželjkivao Allaha i drugi svijet, ne zna za Allaha, niti kroči ovim putem, već putem svojih prohtjeva i strasti, ima, nema ibadeta, krene, posustane, neka ne očekuje. To su dakle puste želje, to nisu nade. Nada jeste kada nešto spoznaš, nečemu se nadaš i rukama i nogama grabiš da dođeš do tog cilja. Maksimalno se trudiš da dođeš do tog cilja. To je nada. To je nada. Protivnom, pusta želja. Allah dželovala u zadnjem ajetu sure Al-Kahf kaže فَمَنْ كَانَ يَرْجُوا لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Onaj koji se nada lijepom susretu sa svojim gospodarom, da ga njegov gospodar lijepo susretni, lijepo primi, da bude zadovoljan, da ga lijepo oslovi, da mu oprosti grijehe, da mu kaže svoju milost, da mu podari džennet, podari svoje zadovoljstvo u džennetu, felijamel amelan salih, neka čini dobra djela. I neka u tim djelima Allaha, Allahu nikoga ne smatra ravni. To je dakle nada. Ko se nada lijepom susretu? To je nada. Neka čini dobra djela i neka u tim djelima bude iskren. A u protivnom su puste želje. Da čovjek sve ovo priželjkuje i da misli da je to tek tako lahko, Allah je milostiv, Allah oprašta. Jeste, Allah je milostiv, Allah oprašta, ali Allah dželevala i žestoko kažnjava. Nebbi ibadi enni anel gafur rahim, wa enne adabi huvel adabu lelim. Obavijesti moje robove da sam ja doista onaj koji mnogo prašta, koji je milostiv, ali isto tako obavijesti i da je moja patnja, moja kazna bolna patnja. Bolna kazna. Obavijesti je o tome. Pa je Allah milostiv prema onima koji zaslužuju da budu, da im se ukaže milost. A također žestoko kažnjava oni koji su se jeli, oholili, uzdizali daleko od Allaha i Allahove vjere bili. Dakle, svaki vjernik i vjernica koji žude za Allahom i drugim svijetom moraju se upoznati sa Allahom, putem koji vodi do Allaha, na tom putu imati poputnine opskrbe i tim putem krenuti i ići sve dok ne dođu do Allaha dželle veala i drugoga svijeta. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. I molim ga subhanahu wa ta'ala da oprosti meni, vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabina Muhammedu ala alihi wa ashabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.